Ovo su vesti radio televizije Stara Pazova. Danas je zvanično otvorena i druga sezona klizanja na trgu Dr. Zoran Đinđić u Staroj Pazovi, koju su najmlađi sugrađani željno iščekivali cele godine. Na svečanom otvaranju su dečicu iz vrtića zabavljali animatori uz igru i prepoznatljive pesme, a svoju tačku na ledu uz čuvenu pesmu iz dečijeg filma Frozen imala je i umetnička klizačica iz Beograda Nevena Mihajlović. Od 10 do 13 časova će biti autići na ledu koji su namenjeni mlađim uzrastima, a od 14 do 21 će moći da se kližu deca i odrasli u 4 termina. Prošle godine je bilo po 800 dece u toku jednog dana na klizalištu, tako da je lokalna samouprava prepoznala radost dece i ove godine opet omogućila isto, rekao je Dragoslav Bonđi, predsednik izvršnog odbora mesne zajednice Stara Pazova. Predsednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović je pozdravio mališane, poželeo im srećne predstojeće praznike i da uživaju na ledu tokom cele zime. Također, svim predškolcima su podeljeni i novogodišnji paketići sa slatkišima. Klizalište će biti na trgu mesec dana, a po potrebi i duže. Pravi doživljaj biće za novu godinu, kada će na trgu, pored čarolije na ledu, biti organizovana i gastronomska manifestacija Gastrosrema. U nastavku uvesti iz zemlje i sveta. Tri osobe uhapšene su u Srbiji i jedna u Češkoj. U velikoj akciji policije i tužilaštva za visokotehnološki kriminal zbog lažnih dojava o bombama saznaje Blic. Kako saznaju, u toku su pretresi na više lokacija. Pronađena je veća količina IT opreme, kaže izvor Blica, upoznat sa istragom. MUP navodi da na nacionalnom i međunarodnom nivou intenzivno sarađuje sa svim relevantnim institucijama na identifikaciji IP adresa pošiljalaca dojava i njihovih korisnika. Od početka školske 2023/24. godine do danas primljeno je ukupno 80 dojava o bombama na nekoliko desetina e-mail adresa u različitim obrazovnim institucijama na teritoriji Srbije. Patrola u Novoj Pazovi zatekla je 18-godišnjeg vozača golfa bez vozačke dozvole i pod uticajem kanabisa i amfetamina. Prilikom pregleda kod njega su nađene tri kesice sa biljnom materijom za koju se sumnja da je marihuana i poslate su na veštačenje, nakon čega će biti podneta odgovarajuća krivična prijava. Vozaču je određeno zadržavanje do 24 časa, u kom roku će biti priveden prekršajnom sudiji. Apeluje se na sve učesnike u saobraćaju, a posebno na vozače, da dosledno poštuju sve saobraćajne propise radi svoje i bezbednosti drugih učesnika u saobraćaju. Maksimalna maloprodajna cena dizela i benzina biće u narednih 7 dana niža za 2 dinara i litar dizela koštaće 195 dinara, a benzina 173 dinara. Potvrđeno je danas Tanjugu u Ministarstvu unutrašnje i spoljne trgovine. Nove cene goriva objavljuju se svakog petka i važe do narednog petka u 15 časova. U Srbiji je u ponoć počela izborna tišina uoči republičkih, pokrajinskih, beogradskih i lokalnih izbora i trajaće do zatvaranja biračkih mesta u nedelju u 20 časova. Izborna tišina je period tokom koga je u medijima i na javnim skupovima zabranjeno da se objavljuju procene rezultata izbora, javno predstavljaju kandidati na izborima i njihovi izborni programi i pozivaju birači da glasaju, odnosno da ne glasaju za određene izborne liste ili kandidate. U nedelju će biti otvorena 8.273 biračka mesta, od čega će 29 biračkih mesta biti otvoreno u zavodima za izvršenje krivičnih sankcija, a 81 biračko mesto u inostranstvu i to u 35 država, što je rekordan broj država u kojima će se glasati, rekao je predsednik Republičke izborne komisije Vladimir Dimitrijević.
Broj upisanih birača za predstojeće izbore u opštini Stara Pazova do zaključenja biračkog spiska iznosi 55.933 i oni će glasati na 53 biračka mesta koja će u nedelju biti otvorena od 7 do 20 časova. Izborni dan i veče možete pratiti na programima radio televizije Stara Pazova. Naši reporteri će vas izveštavati kako protiče glasanje na lokalnim biračkim mestima, izlaznost ankete, vesti i rezultate kako su glasali građani opštine Stara Pazova možete gledati na našem TV programu, slušati na talasima radio Stare Pazove, čitati na sajtu RTV Stara Pazova, a bit ćemo aktivni i na društvenim mrežama. Sinoć je u Staroj Pazovi predstavljen novi broj godišnjaka Pazovački kalendar, publikacija koja izlazi već 23. godinu i sadrži tekstove o aktualnim temama i životu staropazovačkih Slovaka. Uz bogatu fotodokumentaciju sa mesečnim kalendarima i odlomcima iz stvaralaštva savremenih pisaca, publikacija je vrlo omiljeno štivo jer predstavlja svojevrsnu hroniku o životu Slovaka u Staroj Pazovi. Kalendar se može kupiti za 550 dinara. Nakon zvaničnog dela ovog događaja usledila je degustacija vina staropazovačkih vinara i vinogradara. Ovog vikenda igra se 11. kolo Banka Poštanska štedionica Superlige Srbije, a odbojkašice Jedinstva odigraće utakmicu sa ekipom Partizan FBET iz Beograda. Utakmica se igra sutra u hali Jedinstvo od 19 časova. Omladinac će snagu odmeriti u Lajkovcu sa železničarom prvog dana vikenda od 19 časova, dok će odbojkaši Jedinstva u Beogradu igrati sa Partizanom istog dana u istom terminu. Sutra ujutru slab mraz, a tokom dana umereno do potpuno oblačno u južnim i istočnim predelima Srbije sa snegom, a slabljenje i prestanak snega se očekuju posle podne i uveče. Vetar slab i umeren, severni i severozapadni. Najniža temperatura od minus 4 do 0, a najviša od 0 do 5 stepeni. Prognozom vremena završavamo današnje vesti. Hvala vam na pažnji.